nekako bilo da nema, da je loše stanje topničkog naoružanja, haubica, raketnih sustava, imate li kako se znaju? Ja nisam član odbora za obranu, niti odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Tu su druge kolege. Tako da nemam direktan pristup tim informacijama. Ono što znam je što mi kolege smiju prenijeti i ono što bude objavljeno u hrvatskim medijima kada primjerice padne zrakoplov koji po svemu sudeći nije bio adekvatno održavan ili, nemojte to zaboraviti, protupožarna eskadrila je dio Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Mi smo protupožarnu eskadrilu doveli u potpunu funkciju u rujnu. Taman kad je završila požarna sezona. Što je logično. Šta će ti avioni dok gori vatra? Oni trebaju sada, na jesen, kad dođu kiše i sve ostalo, da se njima šminkamo. Dakle, to su stvari koje znamo. To su stvari koje znamo i koje pokazuju kakvo je stanje i na koji način se upravlja opremom hrvatskih oružanih snaga. I ne libim se o tome govoriti. Upravlja se loše. Ali znajući da je na čelu sustava Ministarstva obrane frajer koji nije znao na koji način zaštititi državnu imovinu kada je nesretnim slučajem bio ministar za upravljanje državne imovine, uopće me ne čudi da isti nije u stanju osigurati da se o opremi oružanih snaga Republike Hrvatske brinemo na adekvatan način. Ako si nesposoban u jednom sektoru, bit ćeš nesposoban i u drugom, ali Plenković to očito ne razumije ili ga nije briga.